Projekcijom filma Vrijeme pionira sinoć je u Brčkom počela 9. revija ruskog filma koja će trajati do četvrtka 24. oktobra. Naredna 3 dana Brčaci će biti u prilici da pogledaju još 3 filma moderne ruske kinematografije, a za sutra je planirano prikazivanje ratne drame A zore su ovdje tihe, nakon toga u srijedu 23. oktobra komedije Pet nevjesti, potom komedije za djecu Jelke Čupave koja će i zatvoriti ovogodišnju reviju ruskog filma u Brčkom. Svake godine mi slušamo malo te naše gledalce koji ovdje isprate te filmove i onda smo gledali da imamo više žanrova. Uglavnom je to naravno, dakle to je sovjetski dio i sada naravno novija savremena ruska kinematografija. Koordinator Svetosavske omladinske zajednice Brčko Kristijan Đokić kazao je da je iz godine u godinu sve veće interesovanje građana za rusku kinematografiju i kulturu, zbog čega će sljedeće godine biti ponuđeni i drugi sadržaji. Naravno, tu su još neke ideje, mi smo u saradnji i u kontaktu smo sa ruskom ambasadom u Sarajevu. Vidjet ćemo u narednom periodu možda još neke edukativne radionice, kurseve ruskog jezika ili nešto da pokušamo da uključimo i njih, da se oni više uključe ovdje, a mi ćemo svakako što je do nas ovdje u gradu obaviti naš dio posla. Ovo je način da se promoviše ruska kultura i duhovnost koja je vrlo bliska narodima naših krajeva, kaže Đokić. Mnogo je toga što se tiče ruske kulture, ruske duhovnosti koje je zaista nama blisko i mi pokušavamo naravno da promovišemo sve te vrijednosti koje bratska nama Rusija ima. Brčaci su oduševljeni ovom idejom, ali nisu izostale ni kritike nadležnjima zbog nepostojanja bioskopa u Brčko distriktu. Pa ja redovno pratim rad Svetosavske omladinske zajednice i već duži niz godina dolazim na ruske filmove, pa tako da sam i ove godine odlučila da dođem. I ja mislim da su Rusi nama bratski narod, ali da u Brčko distriktu da se mora poraditi na tome da se stvore bolji uslovi, da se napravi neka kinodvorana u kojoj bi mogli možda i češće da se družimo, ne samo sa ruskim, nego i nekim drugim filmovima. Revija ruskog filma zajednički je projekat Svetosavske omladinske zajednice Brčko i ambasade Rusije u Bosni i Hercegovini. Filmovi će biti prikazivani u Domu kulture u Brčkom od 19 časova, a ulaz je besplatan.